Pozdrav svima, radimo operacije sa stepenima. 2 na 14 plus 2 na 15 plus 2 na 16 minus 2 na 17 daje jednako. Dakle, ovde vidimo da imamo sve različite stepene, dakle ne možemo da sabiramo i da oduzimamo, a kada bi sad ovu dvojku podizali prvo na 14. stepen, to bi nam oduzelo dosta vremena. Zato ovaj zadatak radimo na drugačiji način. Ovaj broj sa najmanjim stepenom prepisujemo, dakle 2 na 14. plus. E sad, ove ostale trudimo se da ih dovedemo na isti stepen. Mi znamo da važi pravilo da je a na n puta a na m jednako a na n plus e. Dakle, ja ovo 2 na 15. mogu drugačije da zapišem kao 2 na, s obzirom da bi treba 14. dakle kao 2 na 1. pa puta 2 na 14. jer ću tako dobiti 2, 1 plus 14 je 15. Dakle, samo malo drugačije zapisan ovaj stepen. Dakle, umjesto 2 na 15 pišemo 2 na 1, što je samo 2, puta 2 na 14. I vidite da smo dobili isti stepen. Isto radimo i za preostala 2. Dakle, imamo plus 2 na 16. Ovo 16 možemo zapisati kao 2 plus 14, dakle, bitno mi je da imam 14, što je u stvari 2 na 2 puta 2 na 14. 2 na 2 možemo odmah staviti kao 4, mada možemo u tom sljedećem koraku, dakle 2 na 2 puta 2 na 14 minus i na kraju imamo 2 na 17, a to ćemo zapisati kao 2 na 3 plus 14, odnosno 2 na 3 puta 2 na 14. Pa ćemo ovdje imati 2 na 3 puta 2 na 14 daje jednako. 2 na 14 prepisujemo, plus 2 na 14 puta, odnosno 2 puta 2 na 14, pa imamo plus 2 na kvadrat je 4, puta 2 na 14, minus 2 na 3 je 8, puta 2 na 14 daje jednako. Ovdje gdje imamo konstantu ispred ove 2 na 14 možemo zapisati kao 1 puta. Tako da, dakle, 2 na 14, 2 na 14, 2 na 14, 2 na 14. Da vidimo koliko imamo ukupno 2 na 14. Ovdje imamo 1 plus 2 plus 4 minus 8. 1 plus 2 je 3, 3 plus 4 je 7, minus 8, dakle dobijamo minus 1 puta 2 na 14. Odnosno, ovo je samo minus 2 na 14 i ostavljamo ovaj rezultat ovako. Dakle, rezultat je minus 2 na 14. Dakle, ono što je bilo bitno da uradimo u ovom zadatku jeste da sve svedemo na isti stepen, s obzirom da smo već imali iste osnove. Dakle, bitno je samo da dobijemo i iste stepene da bismo mogli da sabiramo i da oduzimamo. To je to. Pozdrav!